Naziv današnje lekcije je vektori u pravouglom koordinatnom sistemu. U prvoj godini još smo upoznali pojam vektora, rekli osnovne stvari, kako se sabiraju vektori, njihove osnovne osobine i tako dalje. Sada ćemo u trećoj godini upoznati pojam skalarnog, vektorskog i mešovitog proizvoda i gdje se skalarni, mešoviti i vektorski proizvod i kako mogu koristiti. Ali pre toga treba upoznati još neke pojmove vezane za vektore, što ćemo uraditi na današnjem času. Krenimo od malog ponavljanja. Dakle, definicija vektor je skup orijentisanih duži koje imaju isti pravac, smer i intenzitet. Dakle, ako damo neki vektor A, B, možemo ga pisati malim slovom A ili ovako pomoću dva slova A, B koje označavaju početak i kraj vektora i ove strelice. Dakle, pravac ovog vektora je u stvari ova prava A, B, smer je od tačke A ka tački B, a intenzitet dužina ove duži AB. Dakle, to su tri stvari koje određuju vektor. Vektori se sabiraju nadovezivanjem ili pravilom paralelograma, to znate. Vektor AB i vektor minus BA su isti, odnosno vektor BA i AB su suprotni. To je takozvani suprotan vektor i imamo takozvani nula vektor, to je vektor AA čiji je intenzitet jednak nuli. To su dakle oni prvi i osnovni pojmovi kada govorimo o vektorima. Sada ćemo nešto reći o skalarnoj projekciji vektora. Dakle, definicija kaže projekcija vektora na osu je vektor čiji je početak projekcija početka, a kraj projekcija kraja datog vektora na datu osu. Obratite pažnju, još ovo nije skalarna projekcija, nego samo projekcija. Uzmemo neki vektor AB i neku osu, kao što je ovdje rečeno, neka je to ova P osa i sada projektujemo A, neka je to A', projektujemo B, to je B'. I onda ovaj vektor A'B', to je projekcija vektora AB na osu P. Dakle, to je vektor A'B'. Nama treba u stvari skalarna projekcija, pa skalarna projekcija u ovom slučaju bi bio intenzitet vektora A'B'. Nije uvek skalarna projekcija pozitivna, može nekad biti i negativna, pa ćemo sada vidjeti kako izgleda definicija. Definicija kaže skalarna projekcija vektora na osu je dužina projekcije datog vektora na datu osu sa pozitivnim znakom ako su projekcije vektora i osa istog smera. To vam je ovaj prvi slučaj. Vektor A'B' ima isti smer kao ovaj vektor, odnosno kao ova osa P, a sa negativnim znakom ako su projekcija vektora i osa suprotnog smera. Evo da nacrtamo to, na primjer. Ako je ovo vektor AB i vi sada imate osu P i projektujete, dobijete B'A' i to je vektor A'B' koji ima suprotan smjer u odnosu na ovaj P. I tu ćete imati da je skalarna projekcija minus intenzitet A'B'. To može da se reši na jednostavan način ako povučete ovu pravu koja je paralelna ovoj pravoj P i ugao između vektora AB i te prave. Obeležite ga bilo kako, ne morate ni pisati i onda kažemo skalarna projekcija vektora AB na pravu P je intenzitet vektora AB puta kosinus ugla između prave P i vektora AB. Kosinus ugla je šta? To je količnik nalegle stranice, to je A'B' kroz hipotenuze, to je AB. I vi sada vidite, pošto je kosinus pozitivan kada je ugao između 0 i 90 stepeni, tu će u stvari biti isti smjer tog vektora, a od 90 pa do 180 će biti suprotan smjer i bit će kosinus negativan. I to nam taman daje ono što nam je trebalo, da kad je isti smjer da je pozitivno, kad je suprotan smjer da je negativno. Dakle, od 0 do 90 je pozitivno, od 90 do 180 je negativno i skalarnu projekciju možemo na taj način da definišemo. Neće nam trebati toliko na ovom času koliko na nekim narednim časovima. Da vidimo sada šta je to ortonormirana baza. Dakle, neka su dati vektori i j i k koji su međusobno normalni, čije su dužine 1. Nacrtat ćemo to u koordinatnom sistemu x, y, z. Obratite pažnju kad crtate koordinatni sistem, dobro sam nacrtao ove smjerove. Zašto? Gledate pravilo desne ruke.
palac vam je uvek x osa, pa onda idete y pa z osa, ili da lepše nacrtamo ovako. Dakle, x osa ide tamo na desno, y na gore i z ide prema nama. Dakle, tako gledate, uvek koristite taj desni trijedar ili pravilo desne ruke, kako god hoćete, da biste orijentisali. Nemojte, ako z na onu stranu, onda će biti lijevo orijentisano. I šta sada imamo? Imamo ovdje početak neki O, koordinatni početak, imamo vektor I koji se poklapa sa x osom, dužina je 1, j na y osi također dužina 1 i k na z osi također dužina 1. I ova tri vektora koji su međusobno normalni u svakom paru i čije su dužine 1 čine takozvanu ortonormiranu bazu. Dakle, uređena trojka vektora I od K čini ortonormiranu bazu vektora pravouglo koordinatnog sistema u prostoru, to je svaki vektor u prostoru može se prikazati kao linearna kombinacija vektora ove baze. Dakle, zašto se kaže ortonormirana? Orto zato što su normalni, a normirana zato što su dužine ovih vektora 1. Pa da sada vidimo kako to može vektor da se prikaže kao linearna kombinacija ova tri vektora. Dakle, uzmemo neki koordinatni sistem x, y, z, neću sad objašnjavati kako se dobio, i proizvoljan vektor OM. Evo, nacrtat ću tačku O, koordinatni početak, i tačku M kao kraj ovog vektora. Dakle, svaki vektor može da se prikaže tako da dovedete njegov početak u koordinatni početak i stavite ga tako da izgleda da mu je koordinatni početak da se poklapa sa početkom vektora. Dakle, to smo uradili. I sada neka su koordinate tačke M, x, y i z. Mi ćemo da projektujemo ovu tačku M na x, y ravan, neka je to tačka N. N projektujemo na ovu x osu, to je tačka MX, na y osu, to je tačka MY. Zatim projektujemo tačku ovu M na YZ ravan, neka je to tačka P. P projektujemo na y, to je MY, projektujemo na z, to je MC. Projektujemo zatim M na XZ osu, to će biti tačka Q, njena projekcija na X osu je tačka MX, a na Z osu tačka MC. Mi smo ovdje dobili jedan kvadar, u stvari, a vektor OM je glavna dijagonala tog kvadra koji smo mi dobili. Čemu će biti jednake koordinate ovog MX? Pa ako pogledate, s obzirom da su koordinate tačke M, X, Y, Z, MX će imati koordinate x 0, 0, zatim MY 0, Y0 i MZ 0, 0, Z. To su koordinate za ove naše tri tačke. Povući ćemo sada vektor I, imamo sada ovo vektor OMX. Dakle, vektor OMX je jednak x puta I, s obzirom da je dužina ovog I jednaka 1, dakle vektor MX je x puta dužina I. X je broj puta vektor I, to je vektor OMX. Onda povučemo J vektor, pa vektor OMY, vektor OMY je y puta J, to je isto kao i ovo prethodno, i na kraju vektor K i vektor OMZ, vektor OMZ je z puta k. Eto, uradili smo to za ova tri vektora, ova tri crvena smo prikazali. Da vidimo sada vektor OM, njegove koordinate su x, y, z. Znate kako se dobijaju koordinate vektora, oduzmete od M koordinate ovog O, znači x minus 0, y minus 0, z minus 0, to je x, y, z. S druge strane, to x, y i z su skalarne projekcije vektora OM na x, na y i na z na z pravac, znači, odnosno na ovu osu, x osu, y osu, z osu. To nam i nije toliko važno, bitno nam je sljedeće. Vektor OM možemo da prikažemo kao ON plus NM. Evo, ja ću sada docrtati ovaj vektor ON, znači OM je ON plus NM. I da vidimo sada šta je čemu jednako. Vektor ON je jednak OMX plus NXN.
Dobro, to je poznato. OMX je OMX, a MXN je u stvari OMY. MXN je OMY. To su dva vektora koji imaju isti pravac, isti smjer, isti intenzitet. Dakle, dobili smo ON. NM je u stvari jednako isto što i OMC, dakle to je NM, to je OMC. I sada možemo ovo OM da prikažemo na sljedeći način. ON je OMX plus OMY, to je ovo ON, a NM je OMC, dakle plus OMC. OM je OMX plus OMY plus OMC. Sada zamenimo. OM je xi plus yj plus z puta k. I mi smo vektor prikazali kao linearnu kombinaciju ovih vektora i j i k bez ikakvog problema. Dakle, mi smo uradili ono što je trebalo. Svaki vektor tako može da se prikaže, samo morate znati ove koordinate x, y i z. Dakle, ako je OM jednako xi plus yj plus zk, onda OM pišemo x, y, z. To su koordinate vektora x, y i z. I jedna mala napomena, uređena dvojka y, j čini ortonormiranu bazu vektora pravouglog koordinatnog sistema u ravni, odnosno svaki vektor ravni može se prikazati kao linearna kombinacija vektora ove baze. Dakle, ako radimo samo u ravni, izbacite ovaj vektor k. Nemate 3 koordinate, imate samo 2 koordinate, a sve ostalo je isto. Isto će važiti i za formule. Da vidimo sada kako izgledaju operacije kod vektora. Dakle, teorema kaže ako su dati vektori i x1, y1, z1 i b, x2, y2, z2 i k je neki realan broj, tada je a plus b, x1 plus x2, y1 plus y2, z1 plus z2. Dakle, kako sabiramo dva vektora? Tako što sabiremo odgovarajuće koordinate. A minus b, x1 minus x2, y1 minus y2, z1 minus z2. Kako ih oduzimamo? Oduzmemo odgovarajuće koordinate. K puta a je kx1, ky1, kz1. Kako množimo vektor skalarom? Pomnožimo svaku koordinatu tim skalarom i čemu je jednak intenzitet? Da, to je koren iz zbira kvadrata njegovih koordinata. Dakle, to su formule koje treba da znate, sasvim prirodno one pišu. Pa da vidimo kako to izgleda. Ako je vektor a x1, y1, z1, a vektor b x2, y2, z2, onda je a x1i plus y1j plus z1k, a b je x2i plus y2j plus z2k. A plus b je x1i plus y1j plus z1k plus x2i plus y2j plus z2k. Saberemo odgovarajuće ispred, one koje su ispred i, to je x1 i x2, one koje su ispred j, to je y1 i y2 i tako dalje, ispred z, z1, ispred k, z1 i z2. Dakle, dobit ćemo a plus b je x1 plus x2 puta i plus y1 plus y2 puta j i plus z1 plus z2 puta k. To se lepše može zapisati. A plus b je x1 plus x2 zarez y1 plus y2 zarez z1 plus z2. Eto, to smo dokazali za sabiranje. Oduzimanje nećemo jer je potpuno isto. Ako pomnožimo nekim brojem k puta x1i plus y1 plus z1k, ući će ovo k u ovu zagradu i dobit ćete ka je kx1i plus ky1j plus kz1k, a to je kx1, ky1, kz1. I da vidimo intenzitet. Dakle, neka je dat vektor a, to je vektor OM, na primjer, nacrtamo koordinatni sistem, x osu, y osu, z osu, nacrtamo vektor OM i nacrtamo onaj pravougaonik projekcija na x, y ravan je n, x1 je projekcija tačke n, y1 je na x osu, na y osu y1, projekcija tačke m na yz ravan je također neka tačka, y1 je ovdje je z1 i na kraju projekcija tačke m na xz ravan i sad njene projekcije su x1 i z1. I šta vi ovdje uočavate? Vi ovdje uočavate da je ovo dijagonala kvadra. Dijagonala kvadra je upravo ovo što je ovdje dato u našoj formuli, a stranice kvadra su x1, y1 i z1. Dakle, možemo povući ovu ON, odnosno taj vektor i sad OM na kvadrat je ON na kvadrat plus NM na kvadrat.
to nije sporno. OM na kvadrat je ON. ON može kao x1 na kvadrat plus y1 na kvadrat, a ovo mn to je z1. Dakle, x1 na kvadrat plus y1 na kvadrat plus z1 na kvadrat, to je upravo ono što nam treba, apsolutna vrednost. Da, kad se izvadi koren, je koren iz x1 na kvadrat plus y1 na kvadrat plus z1 na kvadrat. Eto, tako se bez problema dokažu sve ove 4 formule, nisu uopće teške operacije, analogno osnovnim nekim operacijama i vi ih tako i koristite. Da vidimo sada, ako imamo u ravni, ako su dati vektori a je x1, y1, b je x2, y2 i k je realan broj, tada je zbir vektora x1 plus x2, y1 plus y2, samo saberemo koordinate, razlika x1 minus x2, y1 minus y2, množenje kx1, ky1 i intenzitet koren iz x1 na kvadrat plus y1 na kvadrat. Dakle, sve je isto kao kada imate i 3 koordinate, samo radite ovdje kada su u pitanju 2. I da vidimo još nešto o jediničnom vektoru. Dakle, definicija kaže vektor čiji je intenzitet jednak 1 naziva se jedinični vektor. To se još kaže ort. Kako se dobija? Tako što vektor podelite njegovim intenzitetom i tako dobijate jedinični vektor. Dakle, to vam je postupak dobijanja jediničnog vektora. Hajde da vidimo da li je to baš tako. Ako je vektor a x1, y1, z1, odnosno napišemo ovako x1 i plus y1 plus z1k, da vidimo čemu je jednako a kroz intenzitet od a. To će biti x1 i plus y1 plus z1k kroz koren iz x1 na kvadrat plus y1 na kvadrat plus z1 na kvadrat. Napišemo to preko koordinata, to je x1 kroz koren iz x1 na kvadrat plus y1 na kvadrat plus z1 na kvadrat, pa y1 i z1 kroz isti taj koren. Da vidimo koliki je intenzitet od toga, treba da je 1. Intenzitet od toga će biti koren iz svaka ova koordinata na kvadrat. x1 kroz koren iz x1 na kvadrat plus y1 na kvadrat plus z1 na kvadrat, pa sve na kvadrat i tako dalje. Kad se to kvadrira, dobije se koren iz x1 na kvadrat kroz koren nestane, x1 na kvadrat plus y1 na kvadrat plus z1 na kvadrat i tako dalje. I sad kad se, pošto je zajednički ovo zbir ovih kvadrata, dobije se da je to x1 na kvadrat plus y1 na kvadrat plus z1 na kvadrat kroz isto to, a to je 1. Dakle, intenzitet od jediničnog vektora je 1, što je i trebalo da se dokaže. Dakle, dobar nam je taj postupak kojim tražimo jedinični vektor. Vidjet ćete, on će ponekad zatrebati. Pređimo sada na zadatke. Zadaci su vrlo jednostavni u ovoj oblasti. Naći koordinate traženog vektora ako su date koordinate tačaka. Pa AB minus CD nam treba, A je 2, 3, 1, B je 3, minus 1, 0, C je minus 1, minus 2, 1. I D je minus 3, 3, minus 2. Pa da vidimo. Treba nam AB minus CD, A je 2, 3, 1, B je 3, minus 1, 0, C je minus 1, minus 2, 1 i D je minus 3, 3, minus 2. Pa idemo redom. A, B. Od B koordinate oduzimate A. Dakle, 3 minus 2, pa onda minus 1, minus 3 i na kraju 0, minus 1. To vam je 3 manje 2, 1, minus 1, minus 3, minus 4, 0, minus 1, minus 1. Dakle, vektor A, B je 1, minus 4, minus 1. Idemo na vektor CD. Vektor CD, od D oduzimate C. Dakle, minus 3, minus, minus 1, zatim 3, minus, minus 2 i minus 2, minus 1. A to je minus 3 plus 1 je minus 2, 3 plus 2 je 5 i minus 2 minus 1 je minus 3. Dakle, CD je minus 2, 5 i minus 3. I sada treba nam AB minus CD, to je 1 minus minus 2, minus 4 minus 5 i minus 1 minus minus 3. Dakle, od koordinata vektora AB oduzimate koordinate vektora CD. I šta dobijate? To je 3, minus 9 i 2. Eto, vrlo jednostavan zadatak, malo smo se podsjetili kako određujemo vektor i kako oduzimamo neka dva vektora. Idemo na drugi zadatak, naći koordinate traženog vektora ako su dati vektori. Vektor M je 2a minus b, n je 3a minus b minus c, a je minus 1, 2, b je 3, 2, c je minus 2 minus 3. Isto lak zadatak.
imamo to m koje tražimo, imamo n, imamo a, b i c. Idemo redom. M, to nam je 2 puta minus 1 puta 2 minus 3 puta 2. A to je 2 puta minus 1 je minus 2, 2 puta 2 je 4 i minus 3,2. I sada odgovarajuće koordinate oduzimamo, minus 2, minus 3 i 4 minus 2. To je minus 5 i 4 minus 2 je 2. Eto, dobili smo vektor n. Idemo na vektor n. Vektor n je 3 puta a, to je minus 1, 2, minus b, to je minus 3, 2 i minus c, to je minus, minus 2, minus 3. I to je sada 3 pomnožimo, kako množimo skalar? Pomnožimo svaku koordinatu, to je minus 3 i 6, dakle minus 3, 2 i ovdje minus 2, minus 3. A to je, sad odgovarajuće, oduzimamo minus 3, minus 3 i minus 2 je plus 2 i ovdje 6, minus 2 i plus 3. I koliko ćemo dobiti? Dobit ćemo minus 3 i plus 2, minus 6 plus 2 je minus 4 i 6 minus 2, 4 plus 3, 7. Dakle, minus 4, 7 su koordinate ovog vektora n. Eto još jedan vrlo jednostavan zadatak. Treći, odrediti intenzitet traženih vektora ako su dati vektori. A plus b i a minus b nam treba intenziteti. A je 3 minus 5, 8, b je minus 1, 1, minus 4. Prvo odredimo a plus b pa njegov intenzitet. Da vidimo, intenzitet od a plus b nam treba, intenzitet od a minus b, imamo vektor a, imamo vektor b. Idemo redom. A plus b će biti jednako 3 minus 5, 8 plus minus 1, 1, minus 4. To je 3 minus 1, minus 5 plus 1 i 8 minus 4. Odgovarajuće koordinate saberemo. 3 minus 1 je 2, minus 5 plus 1, minus 4 i 8 minus 4, 4. Eto, dobili smo koordinate vektora a plus b. Kako se traži intenzitet? To je koren iz zbira kvadrata koordinata. Dakle, a plus b, intenzitet je koren iz 2 na kvadrat plus minus 4 na kvadrat i plus 4 na kvadrat. To je koren iz 4 plus 16 plus 16, koren iz 3 je 6, intenzitet vektora a plus b je 6. I sada vektor a minus b, od 3 minus 5, 8 oduzmemo minus 1, 1, minus 4, to će biti 3 minus minus 1, minus 5 minus 1, 8 minus minus 4, to je 3 plus 1, to je 4, minus 5 minus 1 je minus 6 i 8 plus 4 je 12. I sada intenzitet, kvadrati, koren iz kvadrata ovih koordinata. 4 na kvadrat plus minus 6 na kvadrat plus 12 na kvadrat, a to je koren iz 16 plus 36 plus 144, koren iz 196 i to je 14. Dakle, intenzitet od a minus b je 14. Eto i ovaj treći zadatak je više nego lak, tako se određuje intenzitet. Četvrti zadatak, odrediti temena i presjek dijagonala paralelograma ABCD ako je A2 minus 1, 5, AB vektor 1, 3, 1 i AD vektor 1, minus 5, 3. Možete kako hoćete, imate taj tu koordinatu tačke A, vektor AB, vektor AD, nacrtamo naš paralelogram ABCD i sada da vidimo. Ovdje ćemo nacrtati presjek dijagonala, neka je to tačka S. Treba odrediti temena, dakle imamo teme A, treba nam B, C i D. Pa idemo nekim redom. Neka je B, x2, y2, z2, neka su to njegove koordinate. Pošto imamo vektor AB 1, 3, 1, imamo tačku A, znamo da je vektor AB, u stvari od B oduzimate A. A B je x2, y2, c2, A je 2 minus 1, 5, pa je to x2 minus 2, zatim y2 minus minus 1 i z2 minus 5. Od B oduzimate A. I što sad odgovarajuće moraju biti jednake. 1 je jednako x2 minus 2, 3 je jednako y2 plus 1 i 1 je jednako z2 minus 5. Izračunamo, x2 je 3, y2 je 2 i z2 je 6. Odnosno tačka B ima koordinate 3, 2, 6. Prvu tačku smo odredili. Ajmo dalje. Neka je tačka D, x4, y4, z4, znamo vektor A, D, 1, minus 5, 3, od D oduzimamo A. To je x4 minus 2, y4 minus minus 1, z4 minus 5. Dakle, od D oduzimate A, x4 minus 2 i tako dalje, z4 minus 5 posljednje. Sada je 1 jednako x4 minus 2, minus 5 je jednako y4 plus 1
i 3 je jednako z4 minus 5. Pa je x4 3, y4 minus 6 i z4 8. Dakle, tačka D je 3 minus 6, 8. I ostala je tačka C. Dakle, C je x3, y3, z3, AD je jednako BC, AD je jednako BC, pošto više nemamo ovih vektora. Čemu je jednako AD? 1 minus 5, 3, a BC od C oduzimamo B. x3 minus 3, y3 minus 2 i z3 minus 6. Jer su koordinate vektora B, 3, 2, 6. I sad to izjednačimo. 1 je jednako x3 minus 3, minus 5 je y3 minus 2 i 3 je z3 minus 6, pa je x3 4, y3 je minus 3 i z3 je 9, tačka C je 4 minus 3, 9. I ostala je tačka S da se odredi, neka ona x, y, z. AS je jedna polovina od AC, dakle dijagonale se polove, AS je onda jedna polovina od vektora AC. I šta znam, AC vektor možemo odrediti bez problema, od C ćemo oduzeti A. Dakle, x minus 2 to je AS. Dakle, od S oduzimamo A, x minus 2, pa onda y, pošto je A minus 2 minus 1, 5, y plus 1 i z minus 5. To vam je ovo, jedna polovina AC. Od C oduzimate A. Imate 4 minus 2, imate minus 3 minus minus 1 i 9 minus 5. Sad to malo sredite. X minus 2 je jedna polovina od 4 minus 2, odnosno prva koordinata je jednaka prvoj. Dakle, x minus 2 je 1, odatle x3. Zatim druga koordinata, y plus 1 je jedna polovina minus 3 plus 1, odnosno y plus 1 je minus 1, pa je y minus 2. I z minus 5 je jedna polovina 9 minus 5, z minus 5 je 2, odnosno z je 7. I koje su koordinate tačke S? 3, minus 2 i 7. Eto, uradili smo i ovaj zadatak. Malo je duži, ali nije ništa u njemu teško. Prelazimo na peti zadatak, odrediti koordinate teme na C i dužinu stranice AB trougla ABC ako je A1, 2, 2, B3, 0, 3 i BC 4 plus 3J plus 5K. Dakle, imamo tačku A, tačku B i vektor BC 4 plus 3J plus 5K ili 4, 3, 5. Pa da vidimo taj naš trougao ABC i šta nam treba. Treba nam koordinate teme na C za početak. Neka su koordinate x, y, z. BC vektor imamo, to je 4, 3, 5. I to sada već gotovo znači. Kako dobijamo BC? Od C oduzimamo B. Dakle, 4, 3, 5 je jednako. Od C oduzimate B. X minus 3, y minus 0, z minus 3. Izjednačite odgovarajuće. 4 je jednako x minus 3, 3 je jednako y minus 0 i 5 je jednako z minus 3. Pa je x jednako 7, y je 3 i z je jednako 8. Dakle, koordinate tačke C su 7, 3, 8. Treba nam dužina stranice AB, zato ćemo odrediti koliki je vektor AB. Vektor AB od B oduzimamo A. 3 minus 1, 0 minus 2, 3 minus 2. Jer to smo dobili, to je 2 minus 2, 1. I sada intenzitet od AB je svaki kad kvadriramo izvadimo koren. Dakle, koren iz 2 na kvadrat plus minus 2 na kvadrat plus 1 na kvadrat, to je koren iz 4 plus 4 plus 1 iz 9. Intenzitet od AB je 3. Eto, dobili smo bez problema i ovo. Kao što vidite, ovo su laki i vrlo jednostavni zadaci. Za domaći data su tri uzastopna temeljna paralelograma ABCD, odrediti teme D i tačku presjeka dijagonala ako je A1 minus 2, 3, B3, 2, 1, C6, 4, 4. Eto, nikakav problem, slično onom zadatku koji smo radili malo pre, tamo u učionici na traženo mjesto predajte. Prelazimo na šesti zadatak, odrediti jedinični vektor datog vektora ako je A minus B je taj koji se traži, A je 2, 3, B je minus 1, 2. Pa da vidimo, A minus B, A je 2, 3, B je minus 1, 2. Dakle, prvo da nađemo jedinični vektor se određuje tako što vektor podelite svojim intenzitetom. Dakle, A minus B jedinični je A minus B kroz intenzitet od A minus B. A minus B čemu je jednako, to je 2 minus minus 1 i 3 minus 2. To će biti jednako 3, 1. Dakle, A minus B je 3, 1. I sada intenzitet od A minus B je koren iz 3 na kvadrat plus 1 na kvadrat.
to će biti koren iz 10. I to sad možemo sve da ubacimo, dakle a minus b jedinični je 3, 1 kroz koren iz 10, dakle 3 kroz koren iz 10, 1 kroz koren iz 10. Tako pomnožimo ovim koren iz 10, dobijamo 3 korena iz 10 kroz 10 i koren iz 10 kroz 10. Eto, dobili smo jedinični vektor ovog vektora a minus b. Izračunate a minus b, izračunate onda njegov intenzitet i podelite svaku koordinatu tim intenzitetom i dobili ste jedinični vektor, nikakav problem. I sad vidjeli biste da je ovo kada kvadrirate i saberete da je koren iz toga jednak 1, odnosno da je intenzitet jediničnog vektora jednak jedinici. Bilo bi dole bi bilo 100, gore 90 plus 10, dakle također 100 plus 100 je 1, odnosno koren iz 1 je 1. Idemo na 7. zadatak, razložiti vektor P po vektorima U i V ako je U 3 minus 1, V 1 minus 2, dvostruko V minus 1, 7 i P je jednak U plus V plus ovo W. Pa da vidimo, dakle U je 3 minus 1, V je, prepišemo 1 minus 2, W minus 1, 7 i P je U plus V plus duplo V. Pa da vidimo. Prvo nam treba ovaj vektor P čemu je jednak. On je jednak U plus V plus duplo V. 3 minus 1 plus 1 minus 2 plus minus 1,7. To je 3 plus 1 minus 1 i minus 1 minus 2 plus 7. Saberete odgovarajuće koordinate. Prve 3 saberete, pa onda saberete ove 3 druge koordinate. I dobit ćete da je P3, 4. Eto, dobili smo da je P3, 4 i sad treba taj vektor koji smo dobili da razložimo po vektorima U i V. Kako se to radi? Dakle, P će biti jednako alfa U plus beta puta V. Treba da nađemo alfa i beta, to ćemo na narednom času raditi više. Dakle, ovaj vektor naš 3, 4, to je P, treba da napišemo kao alfa puta 3,-1 plus beta puta 1 puta 1,-2. Odgovarajuće koordinate sredimo, dakle 3, 4 je 3 alfa minus alfa plus beta minus 2 beta, odnosno 3, 4 je 3 alfa plus beta zarez minus alfa minus 2 beta. Sabiramo odgovarajuće koordinate i sad ovo možemo da izjednačimo. 3 alfa plus beta je 3 i minus alfa minus 2 beta je 4. Eto, dobili smo sistem dve jednačine sa dve nekonstante. I to će tako uvek biti ako imate dovoljan broj podataka, imate dve koordinate. Ako biste htjeli 3 vektora, onda biste imali 3 koordinate i to ćemo raditi narednog časa. Dakle, vrlo jednostavno se ovo razlaže. Sad rešimo sistem, evo recimo prvu pomnožimo brojem 2 i dodamo drugoj da bi se ovo beta eliminisalo, pa ćemo dobiti 6 alfa plus 2 beta je 6 i minus alfa minus 2 beta je 4, to sad saberemo i dobijete 5 alfa je 10, odnosno alfa je 2. Ako je alfa 2, 3 puta 2 plus beta je 3, dakle beta je minus 3. I šta je rješenje? P je jednako vektor 2u minus 3v. Eto, rešili smo zadatak. Kažem kako razložiti, pa napisati alfa puta jedan vektor plus beta puta drugi vektor i onda rešiti ovaj sistem. Dakle, prva koordinata 3 je jednako 3 alfa plus beta, druga koordinata 4 je jednako minus alfa minus 2 beta. Rešite taj sistem i dobijete ono što je trebalo. 8. zadatak, odrediti x, y, z tako da je a jednako b, odnosno vektori da su jednaki. Ako je a x minus 3i plus 4j plus 2z minus 1k, b je jednako i plus y minus 1j plus k. Ovo je više nego lak zadatak. Kad su vektori jednaki, vektor a i vektor b, kad imaju iste koordinate, pa treba šta da je jednako? Treba da je x minus 3i plus 4j plus 2z minus 1k jednako i plus y minus 1j plus k. Možete sve da prebacite na jednu stranu pa ovo izjednačite ono što je odnosno ispred i sve izvučete ispred j, ispred k, možete jednostavno ovo da izjednačite. X minus 3 je 1, to je ono što je ispred i. Ono što je ispred j 4, y minus 1, 4 je y minus 1, ono što je ispred k, 2z minus 1 i ovdje 1, 2z minus 1, 1. Odavde je x 4, y je 5, a z je 2z je 2, odnosno z je 1. I eto, mi smo dobili ovaj zadatak s
koji je trivialan. Ništa teži nije ni ovaj zadatak. 9. Odrediti projekcije na koordinatne ose vektora 2a plus 3b ako je a3 minus 2, 6 i b minus 2, 1, 0. Dakle, piše nego ovak zadatak, a je 3 minus 2, 6, b minus 2, 1, 0, 2 plus 3b, to je 2 puta 3 minus 2, 6 i plus 3 puta minus 2, 1, 0. Odnosno 6 minus 4 i 12 i plus minus 6, 3, 0. I sad to saberemo. 6 minus 6 minus 4 plus 3, 12 plus 0, odnosno dobijemo 0 minus 1, 12. I kolika je projekcija ovog vektora na x osu 0, na y minus 1, na z 12, samo koordinate. Dakle, projekcija vektora 2a plus 3b na x osu je 0, x koordinata. Projekcija vektora 2a plus 3b na y osu je minus 1, to je druga koordinata, i projekcija vektora 2a plus 3b na z osu je 12, treća koordinata. To je lakši zadatak nego prethodni. I 10. zadatak, odrediti vektore koji odgovaraju težišnim dužima iz temena B i A trougla ABC ako je AB 2, 6, 4, AC 4, 2, minus 2. Hajde da vidimo, imamo AB, imamo AC vektore, nacrtamo trougao ABC, nacrtamo sredinu duži AC, neka je to B1 i to je ova duž BB1. I šta znamo? BB1 je u stvari BA plus AB1, znači BA plus AB1, a BB1 je BA, pošto nemamo BA, imamo AB, to je minus AB, a AB1 je 1/2 od AC. Dakle, minus AB plus 1/2 AC, AB i AC imamo, pa je BB1 minus, ovo je 2, 6 minus 4, a ovo je 1/2, a AC je 4, 2 minus 2. I sad to sredimo, to je minus 2 minus 6, 4, ušlo je minus unutra i ovo je sve podijeljeno brojem 2, 2, 1, minus 1. I sad saberemo, minus 2 plus 2, minus 6 plus 1, 4 minus 1, to je 0 minus 5, 3. Dakle, ovaj vektor BB1 koji odgovara težišnoj duži iz temena B je 0 minus 5, 3. I sada iz temena A, pa mi ćemo, evo da docrtamo malo ovako, da napravimo paralelogram, neka je tu tačka D i povučemo dijagonalu i tu će biti tačka A1. Zato što je AA1 u stvari 1/2 od AD. Dakle, AA1 je 1/2 od AD. Još mi kao ne znamo da računamo sredine, duži i tako dalje, pa ćemo ovako. A AD je čemu jednako? AD je AB plus BD, odnosno AD je AB plus AC, pošto je BD jednako AC. Dakle, ovi vektori su paralelni i jednaki. To sad znamo, dakle, A1 je 1/2 AB plus AC. AD je AB plus AC, dakle 1/2 AB plus AC. AA1 je 1/2, AB je 2, 6 minus 4, AC je 4, 2 minus 2. Možemo to sabrati. 1/2 2 plus 4, 6 plus 2, minus 4 minus 2. Dakle, 1/2, 6, 8 minus 6, pa je AA1, 3, 4 minus 3. Dobili smo i vektor koji odgovara drugoj težišnoj duži AA1. Da smo dobili C, isto bismo bez problema ovo rešili poput ovog prvog dela zadatka. Dakle, ovi zadaci u ovoj oblasti nisu teški. Jedan za domaći, razložiti vektor M po vektorima A i B ako je M 9,1, A 2,1 i B1, 0. Eto, lak zadatak, rešite sistem 2x2, tamo u Google učionici na traženo mesto predajte. Bilo bi to sve za ovu lekciju gdje smo pokazali neke osnovne stvari o vektorima u pravougolnom koordinatnom sistemu, kako izgleda ortonormirana baza, kako se računa intenzitet vektora i tako dalje. Na sljedećem času ćemo raditi linearne kombinacije ili linearnu zavisnost vektora, a onda postaje skalarni i vektorski, a također i mešoviti proizvod vektora.